Pozdrav iz Automoto Saveza Srbije. Kratki predah od neradnih i prazničnih dana sa lepim vremenom i dobrim uslovima za vožnju, jer će danas dnevne temperature prelaziti 10. podeljak, sem za one vozače koji krenu na put u ranim jutarnjim ili večernjim satima, kada će opasnost od magle i poledice biti prisutna, a koje ima na putevima u Vojvodini, na širem području Beograda, u južnim i jugozapadnim krajevima, posebno u kotlinama i preko planinskih prevoja. Veliki broj naših građana spojilo je praznike, a u toku je i zimski raspust, zato će i danas unutar gradova biti osetno manji broj vozila. Smena turista na našim planinama i zimskim centrima može doneti povremeno pojačan saobraćaj na ovim putevima. Nešto veći broj vozila očekujemo i na autoputevima ka Mađarskoj i Hrvatskoj, zbog toga i danas može biti povremenih talasa pojačanog saobraćaja na ulazu u ove dve susedne zemlje, jer se tada brzo popuni među prostora, onda počinje formiranje kolona i na našim izlaznim terminalima. Podsjećamo vozače da ovim danima kada više putujemo, vožnja je često usporena na mestima gde ima radova na putu, prema informacijama dobijenih od javnog preduzeća Putevi Srbije, zbog radova na obilaznici oko Beograda, vožnja može biti usporena između Surčina i Ostružnice, kod tunela Straževica, na deonici ukrštanja sa Avalskim putem, kao i na mestu spajanja obilaznice sa autoputem kod Bubanj potoka. Izvode se radovi na pojačanom održavanju leve kolovozne strane autoputa između Aleksinačkih rudnika i Ražnja u smeru ka Beogradu, zbog kojih se saobraćaj u dužini od 8,5 km odvija dvosmerno smerom koji vodi ka Nišu. U toku izgradnja nove pruge, a Novi Sad Kelebija, zbog tih radova je obustavljen saobraćaj na putu Vrba Savino Selo, obilazni put vodi preko Kule. Do sredine januara, u okviru radova na pojačanom održavanju magistralnog puta Beloljin Rudare, saobraćaj će biti usporen i odvijeće se prema privremenoj saobraćajnoj signalizaciji. U toku su radovi i na mostu između Prijepolja i Kolovrata. Podsećamo, u cilju rasterećenja Horgoša i Kelebije, do 15. januara produženo je radno vreme graničnog prelaza Bačke Vinogradi od 7 do 22 časa i Bajmoka od 7 do ponoći. Prema informacijama dobijenih od Uprave granične policije, na našim putničkim terminalima nema dužih zadržavanja, ali koje može biti promenljivo na najfrekventnijim prelazima sa Mađarskom, Hrvatskom, Severnom Makedonijom, Bosnom i Crnom Gorom, s obzirom da su pred nama božićni praznici koji uvek donose veći broj vozila i putnika. Veliki broj korisnih informacija uvek možete pronaći na našem sajtu ams.org.rs. Vozačima želimo srećan put!